A to što prijetite da će uhapsiti Milorada Dodika, prijete mi. I prije sat vremena sam dobio informaciju da su mi poručili da ukoliko se moje obezbeđenje pruži njima otpor, da će pucati u mene. Ja im kažem da će mu pružiti otpor. E tako. A zbog čega da me hapse? Zato što su ovi napakovali kako sam ja ovakav ili onakav. Zato što su sve sankcionisane firme, PDP je sankcionisao Integral Inženjering. Sankcionisao Integral Inženjering. Po njihovom nalogu je onaj Escobar. Uvijek se sjetim njega po onom Escobaru, poznatijem od njega. On je stavio Integral Inženjering na crnu listu. PDP je to uradio. I onda ono ovdje nama predstavlja kako su oni dobri.